Dokumentarni film Hafiz Ibrahim Efendija Trebinjac, 110 godina od rođenja i 40 godina od smrti, autora Nedima Hrbata, bit će premijerno prikazan 16. novembra u Gazi Husrevbegovoj biblioteci u Sarajevu u 18:30. Dokumentarni film o Hafizu Ibrahimu Trebinjcu je rezultat saradnje Instituta za islamsku tradiciju Bošnjaka i Medija centra islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Lično mogu da kažem da sam sretan jer sam imao priliku da pobliže upoznam Hafiza Trebinjca, čovjeka kojemu je Kur'an bio temeljna jedinica svemira, čovjeka koji je svojim angažmanom kako u islamskoj zajednici, tako u društvu, u svim obrazovnim institucijama islamske zajednice u Bosni i Hercegovini obilježio jedno vrijeme. Hrbat kaže da je fasciniran podacima do kojih je dolazio o njegovom čuvanju hifsa, ljubavi prema Kur'anu, boravku u zatvoru te angažmanu nakon izlaska iz zatvora. Dakle, Hafiz Ibrahim Trebinjac je čovjek koji je više od 50 godina bio hatib u džamijama u Sarajevu, čovjek koji je namaze u različitim džamijama klanjao sa hatmom, čovjek koji je, čija je uloga suštinska u pokretanju kako fakulteta islamskih nauka, kasnije katedre za tefsir i hadis. Hafiz Ibrahim Trebinjac rođen je u Sarajevu 14. oktobra 1912. godine. Poslije mekteba i osnovne škole upisao se u Gazi Husrevbegovu medresu u Sarajevu koju je završio 1933. Do svoje 21. godine završio je hifz pred Hafizom Mustafom Efendijom Mujezinovićem, a 7 kirajeta pred Kura Hafizom Hamdijom Berberovićem. Sve što ja mogu kazati jeste da sam doista sretan, presretan, jer sam imao čast da ga pobliže upoznam lično, a s druge strane i da njegovu pojavu, njegov lik i njegovo djelo približim ljudima koji nisu imali tu čast, zadovoljstvo da se sa njim druže, da sa njim rade, da sa njim sarađuju. U teškim trenucima za muslimane Hafiz Ibrahim Trebinjac angažovao se pomažući im na različite načine. To je radio kroz instituciju islamske zajednice, udruženje Uleme El Hidaje i organizaciju Mladi muslimani. Predavao je u Gazi Husrevbegovoj medresi. Uz Hafiza Ćamila Silajđića i Hafiza Sinanudina Sokolovića, inicijator je sekcija Hifsa u Gazi Husrevbegovoj medresi kao i posebnog fonda za potpomaganje učenika koji uče Hifs. Dva puta je vršio dužnost direktora Gazi Husrevbegove medrese. Na Ahiret je preselio 16. oktobra 1982. godine.